أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji se odazivaju na poziv mujezina koji kaže: Allahu ekber, Allahu ekber, ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu enne Muhammeden Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, koji nas je naučio da uzvišeni Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli. I zato nikad ne mjerimo stanje nekog insana prema materijalnim dobrima. Jer nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio da Allah uzvišeni vjeru daje samo onima koje on uzvišeni zavoli. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, čestita omladino, svi prisutni i svi koji nas gledate preko interneta, Allah nas je počastio, evo, da još jednom dočekamo u noć uoči petka, da zajedno obavimo namaz, da donosimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da razmišljamo o svom stanju, da čistimo svoje srce od grijeha, da učimo znanje koje je korisno i da nastojimo da provedemo trenutke koje ćemo, ako Bog da, sa ponosom vidjeti na vagi naših dobrih djela na sudnjem danu. Kazali smo mnogo puta da vjernik musliman i muslimanka nikada od dobra ne odustaju. Njihov način života je dobro. I okolnosti, bez obzira kakve bilo oko njih, ne smiju nikada da ih promijeni. Hvala Allahu koji nas je počastio, pa smo mi došli ovdje da njega spomenemo i da čitamo hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Posebno mu hvala kada vidimo, braćo i sestre, mladići, djevojke, koliko je nemarni srca u čaršiji oko nas, koji ne samo da neće doći na neku halku hadisa i neki koristan možda govor i savjet poslušat, nego će zanoćiti večeras u svoju postelju, a ni jednom im nije naumpao gospodar koji daje da su taj dan disali, da srce u njihovim grudima kuca i da bije. Nijednom im neće naumpas gospodar. Nijedan namaz mu nisu klanjali, nijednu seđdu prema Allahu nisu učinili. Nijednom mu se nisu zahvalili. I mnogo je nemarnih srca oko nas. I bez obzira na to, plemeniti gospodar ih ne kažnjava, nego im daje šansu i otvara priliku. Iskušenjima ih zove da spoznaju smisao postojanja na ovom prolaznom svijetu. Allah je nas počastio da se mi njega sjećamo, da Kur'an učimo, da namaz obavljamo, da poslanika sallallahu alejhi ve sellem volimo i slijedimo u našim životima i da se trudimo, u najmanju ruku trudimo se da idemo putem koji nam je on pokazao, koji nam je on ostavio. Ni u jednom trenutku, mladići, djevojke, nemojte da se smatramo boljim od onih koji nisu na tom putu. Ni u jednom trenutku. Jer to što smo mi upućeni, što smo na namazu, to je Allahova blagodat i milost prema nama. A to što neko sad ne zna za Allaha, nije znak da možda sutra se neće Allahu vratiti i biti bolji od nas svi zajedno ovdje. I zato ima jedna lijepa rečenica: razmišljanje je teško i zbog toga većina ljudi osuđuje. Teško je razmišljati o smislu postojanja, teško je razmišljati o prolaznosti, teško je razmišljati o objavi, o gospodaru, o ljudima oko nas, o svemu što nam se dešava, teško je razmišljati, teško je razmišljanje. I zbog toga većina ljudi lahko osuđuje. Jer onaj ko razmišlja, on nema vremena da osuđuje, nego zna koliko ima posla na sebi, koliko mora svojih nedostataka da popravi, koliko svojih grijeha kod Allaha mora, za koliko njih mora da moli gospodara da mu grijeha oprosti. Ali onaj ko ne razmišlja, šta mu preostaje? Preostaje mu osuđivanje. Preostaje mu spominjanje drugih, ogovaranje, prozivanje, prebacivanje odgovornosti na druge. I zato vas zaista molim, braćo i sestre, da probamo biti od ljudi koji su fokusirani
fokusirani. Kazao sam i nedavno, smisao ne smijemo da gubimo ni u čemu. Ni u čemu smisao, fokus, braćo i sestre. Fokusiraj se na ono što radiš. Ako te trenutno jedna, dvije, tri stvari u životu more, treba da ih riješiš. Fokusiraj se da riješiš jednu po jednu. Jer odlika uspješnih ljudi je da završe jedan projekat koji su započeli, nakon toga prelaze na drugi. Odlika neuspješnih ljudi, gubitničkog mentaliteta je u čemu? Da počinju neke projekte, a da ih nikako ne dovode do kraja. Izađu u jednom trenutku iz nečega što su možda doveli do pola puta ili do nečega što su možda na neki način trebali da završe, a nisu to doveli do kraja, nisu dali svoj maksimum da nešto dođe do kraja. I zato vas zaista molim da evo razmišljam ovim danima o svom smislu i postojanja i svemu i da okrenemo se sebe, braćo i sestre, jer su ovo posebni dani, dan iz Zulhidžeta. O tome ću ako bude i kasnije nešto više da kažem. Ali ovaj uvod koji hoću da napravim je više sa ciljem da podsjetim i sebe i vas. Mnogo je nemarnih srca, kazao sam, Allah nas je počastio da smo na seždi, da smo njemu odani. Ali mnogo je i onih insana koji kada krenu da klanjaju namazi, koji se okrenu u Kur'anu, možda formalno, još uvijek nisu osjetili slast imana i zadovoljstvo u svojoj duši. E zato nam, braćo i sestre, treba istinska vjera. E sad ovdje, ovo je poruka nama u džamijama, nama u safovima. Učimo dovu za one koji ne znaju za Allaha. Zamisli hal čovjeka koji će večeras da zanoći nije ni jedan namaz danas klanjao, subhanallah. Zamisli kako je njegovo srce crno, subhanallah. Zamisli koliko je njegov razum zatamljen od nerazmišljanja o stvoritelju koji mu je dao da hoda danas. I blagodati mu sve dao. Zamisli tog insana, zamisli njegov unutrašnje stanje, subhanallah. A onda s druge strane razmišljaj o sebi, kaže, vidi, ja sam na namazu i klanjam i slušam hadise i donosim salavate, ali još uvijek možda nisam istinsku sreću, zadovoljstvo osjetio. Još uvijek vjera meni nije postala snaga, motivacija, izlaz i spas. Ono što je temelj moga postojanja ovdje, ono što mi je smisao u svakom danu moga života. Još uvijek me neke stvari lako pokolebaju i dugo me drže u nekom stanju i nervoze i nesmirenosti, i nezadovoljstva, i ljutnje, i srdžbe, i svih onih duhovnih bolesti koje vjernik treba da liječi kod sebi. Zato hoću s vama da podijelim jedan kuranski savjet. Evo, s obzirom da nas ovako lijepo i Mirjan Stefendi počastio sa učenje Kur'ana, za razmišljanje prije nego što uđemo u hadis, braćo moje i poštovane sestre. Jer u Kur'anu je odgovor na svako pitanje. Kažu učenjaci, draga moja braćo, poštovane sestre, da onaj insan koji bude tri stvari čuvao kod sebe u svom životu, Allahov je zakon, ako bude iskren u tome bio, nikada tuga i nesreća neće ući u njegovo srce. Kad kažem nikada, mislim trajno. Vjernika nekada uhvati halovi njegovi, ali to je brzo ga popusti. On se vrati na pravu stazu. On odagna tebe svese, odagna šeitanove napade, primisli neki. Prva stvar, kaže ulema, učenje Kur'ana, braćo i sestre. Evo ovi dan iz Zulhidžeta posebno vas poziv, učenje Kur'ana. Kaže Allah dželšanu, Taha ma enzelna alejke l'Kur'ane li teška. Taha, o Muhammede, mi ti ne objavljujemo Kur'an da ti bude teško. Allah nam je, braćo, dao Kur'an da nam olakša naše halove, da nam olakša naše dileme, da nam da odgovor na svako naše pitanje u životu koje imamo. Allah nam je dao Kur'an da nas oslobodi. Pa onaj ko bude počašćen da uči Kur'an, Allah će ga počastiti da tuga iz njegovog srca i sa njegovog lica da ode. I zato preispitaj svoj odnos sa Kur'anom. Budi svjestan da je tvoja snaga onoliko koliko bude tvoja snažna veza sa Kur'anom. U svakom mogućem smislu. Živi život, nek ti je nijet, subhan, nek ti je nijet. Dok si živ, želim da postanem hafiz Allahove knjige. Vjernik koji je iskren i koji hoće sreću, ne može da živi, a da nema to u svom nijetu. Zašto? Zato što je njegova najveća želja da zna zakone i propise onoga kome se sutra vraća. Pa ako bude živio na tom putu, nije farz, nije obaveza to, ali ti je želja jer si iskren ako bude živio na tom putu. I ne uspije insan dok je živ za 40, 50, 60, 80 godina života, ne uspije da postigne taj cilj. Allah će ga počastiti da se vrati sutra njemu i da proživljen bude kao hafiz Kur'ana. Zato što Allah dželešanuhu djela cijeni prema nijetu, prema namjeri i prema završetku. Zašto? Jer kad bi poživio takav do sudnjeg dana, Allah bi ga počastio da nauči.
Možda godišnje samo ajet može da zapamti. Ne može više. Tako vam Allah do intelektualni kapacitet. Ali kad bi do sudnjeg dana živio zbog istikameta na tom putu, Allah bi ga proživio kao hafiza Kur'ana. Hoću da kažem, braću, prva stvar da bi sreću povećali u svom životu, ojačati i popraviti vezu sa Kur'anom. Onaj koga je tuga obuzela, koga nemir u duši savlada, samo nek se preispita sa Kur'anom. Dan u kojem učiš Kur'an i dan u kojem nisi učio Kur'an. Evo sebe odgovori. Tako ti Allah, jel ti isti taj dan? Ti znaš da ti je hal u danu kad si bio sa Kur'anom drugačiji nego hal u danu kad nisi Kur'an otvorio. I zato, braću, Kur'an oslobađa od svih ovih stresnih, duhovnih problema. Terapija najljepša. Jedan insan, subhanallah, došao za vrijeme Omera radijallahu anhu kao halife i traži poziciju. I kaže njemu, halifa Omer, šta ti znaš od Kur'ana na pamet? Pa kaže, ne znam, ja nisam ja baš nešto previše vješt učenju Kur'ana, nisam se tome posvetio. A onda ga pita, onda mu kaže halifa Omer, kaže, vidi, mi ne dajemo pozicije onim ljudima koji nisu bliski sa Kur'anom, jer ako ne znaju šta je u Božijem zakonu, kako će sutra da vode ljude, kako će sutra da upravljaju procesima, ako ne znaju šta Allah od njih traži, otiđi, kaže, posvijeti se Kur'anu, pa kasnije dođi. I ovaj insan okrene se i te su ga riječi dotakle i počinje on da uči, da studira i okrenuo se Kur'anu. I nakon nekog vremena Allah ga počastio i da je vješ posto učenju Kur'ana. I sretni je on halifa Omera i pita ga vladar muslimana, taj čestiti i pravedni halifa, kaže, jesi li ikada naučio Kur'an? Kaže, jesam, hvala Allahu, hafiz Kur'ana sam postao. Pa kaže, pa što nisi došao da nam tražiš neku poziciju, da ti damo, da vodiš neki resor, jer to je velika bila islamska država tada. A onda ovaj insan kaže, subhanallah, pa kaže, kako sam se počeo vladaru pravovjerni da družim sa Kur'anom, iz mog srca je otišla svaka želja da vodim neki dunjaloški proces. Izgubio sam želju za vlašću, kakva je bila na prvi put kada sam ti dolazio, subhanallah. I zato, braćo i sestre, ko će da poveća svoju sreću? Učenje Kur'ana. Ima jedna lijepa predaja, vezuje se za jednog velikana iz prvih generacija muslimana. Bio na samrti, subhanallah. Smrt mu se približila. I njegova djeca se oko njega okupila i sad ono teško im plaču. Prirodno je to, subhanallah. Babo, samo što nije sad u njalko otišao. A taj velikan okupi svoju čeljad i kaže im, o, djeco moja, čeljadi moja, nemojte da tugujete. Zaista je vaš babu u onom ćošku kuće proučio preko 10.000 hatmi Kur'ana. Pazi, to ti daje snagu na dunjaluku, na tvom putu prema ahiretu. Veza sa Kur'anom. Kad kažem hifz, mislim samo kao želja insana da popravi odnos prema Kur'anu. Nije ti obaveza, ali obaveza da imaš ozbiljan odnos prema Kur'anu. Druga stvar, draga moja braćo, je dova. Kaže Allah dželešanuhu u Kur'anu Kerimu jezikom Ibrahima alejselama: "Ud'u rabbi asa an la akuna bi du'a'i rabbi shaqiya." Kaže Ibrahim alejselam: "Ja ću da zovem svoga gospodara, a nikada kad sam svoga gospodara zvao nisam nesretan ostao." Subhanallah. Zamisli iskušenje, narod se njegov protiv njega okrenu. Njegov se otac protiv njega okrenuo, on ga poziva, zove ga Allah i kaže: "Ja ću Allahu da se okrenem, a kad sam se Allahu okrenuo dovom, nikada me on nije nesretnim učinio." Mi, braćo i sestre, mladići, djevojke, nekada dovu podcjenjujemo i nekada je ne razumijemo. Dova je vjernikova svakodnevnica. Na namazu je učimo, na seđdi je učimo. Učimo je u prolazu, u putu, kada razmišljaš, kad prođeš pored siromaha, prouči dovu za njega. Kad želiš nešto u svoj život, prouči dovu za svoga brata, Allah ti meleka šalje koji će tebi da kaže amin i tebi gospodar isto tako da podari. Braćo i sestre, molim vas da razmišljamo o tome. Preispitaj svoj život. I kada misliš da se Allah nije odazvao na neku dovu, koju možda učiš 5, 10, 15, 20 godina, možda misliš da se Allah nije odazvao na neku dovu, to što ti misliš da nije odgovorio ti Allah na tu dovu je u stvari upravo odgovor na tvoju dovu. Samo što ti to nisi razumio u tom trenutku. Kroz primjer da razumijete. Zamislite čovjeka, mladića koji 20 godina uči dovu, dunjalučku dovu koja nije zabranjena i govori: Allahu, podari mi imetak i daj da budem imućan. Allahu, daj mi da milione imam na svome računu. Nije zabranjena dova. Rabbena atina fi dunja haseneten. Allahu, daj nam dobro na dunjalku. Naravno, vjernik najviše moli za nematerijalne vrijednosti, ali nije haram da moliš za dunjaluk. I zamislim, Sara 20 godina uči tu dovu.
I dođe u jednom i Allah mu dao da njegov materijalni potencijal nije realiziran. I dalje živi onako životari prosječno, nekada ispod prosječno. Vidi da mu se dova nije primila onako kako je tražio. I možda postavi pitanje, pa gospodar moj, zašto ti meni nisi dovu moju primio? Allahu moj, ja učini dovu, a ti mene na cedilu ostavio. Jesam ja to nesretan, subhanallah. Možda će neko postaviti pitanje. A gledajte, braćo i sestre, kad imaš znanje i kada istinska, suštinska dova je dio tvoje svakodnevnice, onda razumiješ stvari na pravi način. Možda 20 godina taj mladić Allaha moli za imetak, a Allah ga zbog te dove 20 godina čuva od neke bolesti i čuva ga od neke nedaće i od nekog musibeta u porodici, u djetetu, u imetku, u zdravlju, kod roditelja, kod prijatelja, na poslu. Kada bi mu se desila ta nedaća koju ne vidi sada, milione bi davao da to od sebe odagna. Ali on to ne vidi sada. Znam si, 20 godina uči Allahu daje da bude milionir. Allah mu 20 godina daje zdravlje. Pitajte insana, subhanallah, koji doživi neko iskušenje, koji karcinom dobije, subhanallah. Milione bi dao, dunjaluk bi dao da ne bude u tom stanju. I onda kaže, nije im se gospodar odazvao. I zašto smo nekad nesretni? Jer ne razumijemo koliko je dova jaka i kakva je snaga dovi i kako da dovimo. I zato, braćo i sestre, uči dovu Allahu svaki dan. I kao Ibrahim a.s. budi ubijeđen da nećeš nesretan ostati. Jer i kada ti se ne prima dova onako kako ti želiš, znaj da ti Allah dželšanhu dao za tebe ono što je najbolje onako kako on želi, kako on zna. To je put za sreću. I treći savjet kojim nas ulema uči jeste dobročinstvo prema roditeljima. Ko hoće sreću u svom životu, ko hoće bereket, ko hoće Allahu dželšanhu blagoslov, milost da ga prati, dobročinstvo prema roditeljima. Kaže gospodar svih svjetova u Kur'anu, sve su ovo kur'anski savjeti, braćo moja i poštovane sestre. Jezikom Isa alejhi selam, wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Isa alejhi selam kaže i da majci svojoj budem dobar i da ne budem drzak i da ne budem nesretan. Subhanallah. Možda jedan od razloga zašto neku nesreću imaš u svome životu, a preispitujemo se i ti i ja, jeste što smo nekada bespotrebno podigli to na svoje roditelje. A kod Allaha je to golemo, braćo i sestre. Allah u Kur'anu kaže ni uf, nemoj da bi rekao, subhanallah. A možda smo podigli nekada, bespravno, bespotrebno. Druga stvar je kad insan brani neki svoj hak i kad se insan bori da opstane kod neki, nažalost ima i roditelja zulumčara, da Allah sačuva. Govorim u normalnim okolnostima. Gledajte, braćo moje poštovane sestre, kaže ulema, na osnovu ovoga ajeta, nemoguće je da neko bude prihvaćen u društvu i da bude društveno koristan. Kažu učenjaci, zahvaljujući ovom, iz ovog ajeta izvlače tu pouku. Nemoguće je da neko bude društveno koristan ukoliko ne bude bio poslušan svojim roditeljima. Odnosno, ukoliko ne dobije bereket i dovu svojih roditelja, posebno svoje majke. Možda je jedan od razloga zašto nam se dešava nekad neka teškoća i nedaća, nekada smo zanemarili dobročinstvo prema roditeljima. Jer Allah u Kur'anu kaže, onaj ko bude dobar prema roditeljima, neće nesretan biti, subhanallah. Uvijek mi na ovom padne primjer jednog velikana, savremenog učenjaka, još uvijek je živ. Bio nam u Tabačkom prije nekoliko godina ovdje jedan alim, šejh Kurejn iz Sirije, koji je kazao ovako dok smo sjedili. Kaže, sjećam se kada mi je majka moja kazala prije još nekoliko decenija. Kaže, sine moj, da znaš, ja, tvoja majka, sam zadovoljna s tobom. Pa kad god ti nešto u životu bude trebalo, kaže, Allahu moj, tako ti zadovoljstva moje majke sa mnom, daj mi to i to. Golemo je mladići djevojke kad su majka i babo zadovoljni s tobom. I golemo je mladići djevojke kad majka i babo zbog tebe plaču. I zato, braćo i sestre, mladići djevojke, možda je razlog nesreće koju imamo u životu i nekog stalnog nezadovoljstva u odsustvu jedne od ove tri stvari. Prva stvar, učenje Kur'ana. Druga stvar, iskrena ustrajna dova. I treća stvar, dobročinstvo prema roditeljima. Ja molim Allah da nas pomogne na putu dobra, da razumijemo ove stvari, da nam Kur'an i Kerim bude uputa, smjernica, putokaz, da bude lijek za naše duše i proljeće za naša srca i da nas počasti gospodar nebesa i zemlje, da nikada nesreti ne budemo ni na dunjalku, ni na hiretu. Amin, rabbel alemin. Da proučimo dovu Fatihu pred duši imama Buharijeću u hadijsku zbirku čitamo. Ridan lillahi al-Fatiha.
nastavljamo da se družimo sa hadisima koje nam je sakupio naš velikan imam Buharija. Nalazimo se u knjizi koje govori o džuma namazu. Došli smo do 878. hadisa koji glasi: Hadethena Abdullah ibn Muhammed ibn Esma kale ahberana Džuvejrijetu ibn Esma an Malik ani Zuhri an Salim ibn Abdillah ibn Umar an ibn Umara radijallahu anhuma. Pričao nam je Abdullah ibn Muhammed ibn Esma i kazao da mu je prenio Džuvejrija ibn Esma od Malika. On od Zuhrija, ovaj od Salima ibn Abdullah ibn Umara, a on od ibn Umara radijallahu anhuma. أن عمر بن الخطاب بينما هو قائم في الخطبة يوم الجمعة da je Omer radijallahu anhu, dakle taj pravedni čestiti halifa muslimana, jednog dana bio hatib na džumi, dan petka je bio. Inače, riječ hutba, samo jedan detalj iz arapskog jezika, riječ hutbetun, hutba u arapskom znači hutba, dakle govor sa nekog visokog mjesta. I zato se ovdje nalazi dama, znate, hutbetun, hutbetun. A inače, kad se stavi umjesto dame, kad se stavi kesra, onda bude to hitbetun. A znate što u arapskom znači hitbe? Prosidba. E gledajte, sad kažu učenjaci, to je ljepota arapskog jezika. Kad imam drži hutbu, on je na visokome mjestu i zato ide dama ovdje. A kada mladić ide u prosidbu djevojke ili kad pita djevojku da se uda za njega, onda je hitba, onda je kesra zato što mora da se ponizi jer ne zna da li će ga prihvatiti s vama. Zato arapski jezik je jezik Kur'ana zbog njegovih nevjerovatnih mogućnosti. Izdehale rađulun minel muhađirine l'evvaline min ashabi nebiji sallallahu alaihi wasallam fenadahu Umar. Dakle, Umar radijallahu anhu stoji i drži hutbu. Kad ulazi jedan od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem od muhadžira, dakle od onih prvih muslimana subhanallah. I Omer ga radijallahu anhu proziva javno subhanallah. Ejetu sa'atin hadhihi? Kaže, zar u ovo vrijeme, zar sada dolaziš na hudbu subhanallah? Zar sada na džumu da dolaziš? Gledajte, ovo je interesantno. Mi znamo kakav je bio karakter Omera radijallahu anhu. On je bio što mi kažemo kolokvijalno bez dlake na jeziku. Takva mu je priroda bila. Ali interesantno ovdje stvari, da neko bi kazao zašto ovako javno ga proziva. Ovdje nije bila poenta u tome da ga ponizi ili da ga prozove na negativan način. Nego on zna ovoga ashaba. On je od početka misije islamu za Allahovog poslanika. Među prvim muhađirima. I on je znao da on zna propise, ali je htio da nauči druge u džami da treba na vrijeme doći na džumu. I to je mudrost i Omera kao halife i to je poniznost, odnosno iskrena vjera ovoga insana, ashaba, koji se ovdje u ovom slučaju zadesio. Pa kaže ovaj ashab, odgovara: Kale inni shughiltu felem enqalib ila ehli hatta sami'tu ta'zine felem ezin en tevadatu. Kaže, bio sam zauzet nekim poslom. Nekada mi, znate, kad čitamo ashabima, mi mislimo da oni nikad ništa nisu radili, samo su išli u džamiju, klanjali, znate. Daleko od toga, subhanallah. Znate li da od preko 100.000 ashaba, kao što navodi Ibn Hazm jedno u svome dijelu, da je tek nije ih bilo više od nekoliko stotina ashaba, nije ih bilo više od nekoliko stotina koji su bili u stanju fetve da donose, koji su mogli da govori o vjeri, koji su mogli da govore o propisima. Nisu svi ashabi bili alimi i ulema, braćo i sestre. Ali su svi ashabi po učenju ehli sunneta radi Allahu anhu wa radu an. Allah bio zadovoljan sa njima i oni zadovoljni sa Allahom. To je naše učenje. Ali mi to treba da razumijemo. Dakle, ne može i ne mora biti svako alim učenjak da zna sve propise i fetve da donosi. I zato ona oblast kojom si krenuo, idi profiliši se tamo, budi najbolji u toj oblasti. A vjera je tvoj način života i pitaj ulemu. Pitaj one kojima vjeruješ, pitaj svoga imama, pitaj autoritete za kojima ideš. Ali razumi i shvati da nisu svi ashabi bili podjednakih ni kvaliteta, ni kapaciteta, ni kompetencija, ni znanja. Nisu svi dali isti doprinos, ali su svi oni s kojima Allah zadovoljan. E to ono čemu se mi nadamo. Neko od nas je više isturen, neko isturen manji. Neko radi neki tihi posao, ali svojom dobrotom čini dobro u tišini. Dok neko je više možda istaknu, pa ga ljudi više znaju. Ali se svi mi možemo nadati ako bude Allahove nagrade. To je važno, braćo i sestre, mladići, molim vas da razumijem ovo. Nemaš obavezu da znaš svaku meselu. Nemaš obavezu da znaš svaki argument. Da pitaš za sve gdje je argument za ovo. Nemaš obavezu. Imaš obavezu da učiš, da se zanimaš, da razumijevaš. Ali nije ti to obaveza primarna, osim ako se ne baviš islamskim naukama. Jer će ti to uzimati energiju, a nećeš možda se ostvariti dovoljno u onoj oblasti kojom bi ti mogao da daš doprinos svojoj zajednici, svome društvu. Izuzetno važna napomena. I kaže on, i bio sam zauzet nekim poslom.
A onda kad sam čuo učenje Ezana, uzeo sam abdest i čak nisam svratio ni do svoje porodice. Bio zauzet. A onda kaže, faqale, wal vudu'u ejdan. Pa kaže, Omer radijallahu anhu, kaže, samo si abdest uzeo. Wa qad alimta enne Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, kane je'muru bil gusli. Pa kaže, samo si abdest uzeo, a znaš da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam naređivao da se petkom uzme gusl, odnosno da se insan okupa kada krene na džumu. Ovo je hadis koji ovdje završava i ono što smo i prošli put kazali sada jeste da u prvi mah, u prvo vrijeme ima hadisa u kojima je poslanik alaihi salatu wasalam insistirao da se ashabi kupaju petkom na džumu, međutim, ta praksa je derogirana kasnim hadisima poslanika alaihi salatu wasalam u kojima je kazao onaj ko uzme abdest i ode na džumu, to je dovoljno, ali je bolje efdalnije ukoliko se za džumu petkom okupa. Tako da onaj ko se ne okupa petkom nije grešan, samo nije uzeo potpunu nagradu sunneta da ode sa gusulom i sa kupanjem, odnosno okupan na džuma namaz. I s druge strane, da je to farz obaveza bila, Omer radijallahu anhu bi tada ovoga ashaba vratio kući, jer bez toga ne bi mogao pristupiti, jel tako, džumi. Nego ga nije vratio, ali je propustio ovaj da uzme potpunu nagradu. To je jasna stvar, propis iz ovoga hadisa i zato se nećemo tu previše zadržavati. Ovdje je samo bitno da naglasim nekoliko stvari, braćo moja i poštovane sestre. Iz ovoga hadisa i zaključit ćemo s ovim danima u kojima se nalazimo. Prvo, subhanallah, ta odlučnost i ustrajnost ashaba koju vidimo i kroz ovaj hadis, ta nevjerovatna želja njihovog halife imama da njegovi sljedbenici, da njegovi sugrađani idu pravim putem. Iako i sa abdestom je njemu džuma ispravna, gledajte. Ispravna. On želi da njegov brat musliman potpunu nagradu da uzme. Kako je to golema osobina. Dakle, kad ti želiš, znam si kad ono ljubomorno čuvaš vjeru, ali pozitivno ljubomorno, kada nekome na najljepši način daš savjet ili podučiš nekoga samo zato što želiš da ta osoba još više dobra čini. Nije da ga poniziš, nego da ga podučiš. I ovaj ashab se nije osjetio poniženim ni uvrijeđenim zato što su znali drugi ashabi ko je on. Dakle, prvo, želja ljubomora i istinska namjera jednog predvodnika da uputi, usmjeri svoga brata muslimana, svoga kolegu na neki način. To treba da bude prisutno kod nas. Nažalost, danas je puno više onih koji vole da sapliću nekome nego da ga usmjere, da ga upute. Mnogo je više onih koji se raduju podapneti i onda se izmakne da ti misliš da je neko drugi uradio i onda se smije zato što ti je podapeo. A možda Allah pada na seždu subhanu. To musliman ne može da radi. Braćo i sestre, musliman nema podlosti u sebi subhanu. Munafik ima, ali mumin to ne može da ima. Mumin pogriješi možda. Nije možda sigurno, jer je Allahu zakon da insan stvoren kao slab. Ali nije podao, nije zao, nije pakostan. I kada savjetuje, to radi u najljepšoj namjeri. Ne da nekoga osramoti, da ga ponizi, da uvrijedi, nego da ga popravi, da ga podigne duhovno, da ga ojača intelektualno, mentalno u svakom smislu. I sad se ti ja trebamo preispitati. Kao ljudi griješimo, griješimo, subhanallah. Ali kakva nam je konstanta? Je li podlost i pakost ili dobrota i ona želja da drugi krenu putem dobra? I s druge strane, od ovoga ashaba ovdje učimo, gledajte, braćo i sestri, i ashabi su to imali, to mi nikad ne smijemo zanemariti. Ovaj od ashaba je bio od prvih muhađira i oni su to znali i oni su to cijenili. I Kur'an Kerim kaže la yastavi minkum men anfaqa min qabl al-fath wa qatala. Nije, kaže, isti među vama onaj ko dođe i udijeli prije neke borbe pa se bori. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Allah kaže oni su veće deređe od onih koji dođu nakon uspjeha i onda dođu i udijeli. Nije isti, brate i sestro, onaj koji se drži principa onda kad i se niko ne drži. Znate, nije isti student koji ne prepisuje kad svi prepisuju. I onaj koji ne prepisuje zato što su kamere uveli. Kod Allaha nije isti, subhanallah. A golemo je to kod Allaha. Nije isti onaj ko se čuva neki principa i neće da ukrade, a može da ukrade. Kada svi kradu, jer zna da ga Allah vidi. I onaj koji ostavi krađu, onda kad su napravili zakon, sistem, mehanizam, da više ukrast ne možeš. Nije isti, braćo i sestri. Zato vas zaista ovdje molim, pozivam i sebe i vas da budemo od onih kojima je dobro drugo ime.
kojima je dobro način života. Nema sad tim kalkulisanja, 1000 puta smo to kazali. Ashabi su imali tu braćovu strajnost, imali su tu stabilnost. Pogriješi, ali se vrati Allahu, ali su imali tu stabilnost. Znate šta je suštinska razlika između ashaba i nas? U tome što su oni glavnicu svoga vremena, znanja i metka, svakog kapitala davali Allahu i ahiretu za uzvišeni cilj. A onda dunjaluk je tu bio kao usputna stanca. A kod nas je dunjaluk primarna, prva stanca i krajnji cilj, a onda ono što ostane malo kasnije, mi ćemo to da damo i za Allahu vjeru i za pozivanje dobru i onda ćemo da pričamo o principima i tako dalje. Kad ostane, ono znate, kad dunjaluk je 90% vremena ispunjen i onda kad nam je dosadno dunjaluk, hajmo se mi malo okrenuti vrijednostima, principima, lijepoj priči, pozivanju na dobro i tako dalje. Braćo i sestre, mi moramo to da sahaba da naučimo. Da su ovi principi pravilo. Dunjaluk je u stvari obaveza naša. Mi moramo da živimo dostojanstveno. Ali on nikada nije, braćo, cilj. On je uvijek sredstvo. On je uvijek usputna stanca. On je ono čime opterećuješ svoje ruke, ali tvoje srce, tvoj razum, tvoja inteligencija je zauzeta time kako da postigneš trajnu vrijednost i za sebe da ostaviš na ovom prolaznom svijetu. I zato hoću s vama da podijelim ovdje. U danima smo Zulhidžeta, braćo moje poštovane sestre. Utorak je Bajram, u ponedjeljak kako boda je deveti dan Zulhidžeta, dan Arefata, dan za koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da treba da je lijepo da se posti, nije obaveza naravno, lijepo da se posti, jer onaj ko bude postio dan Arefata, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit će im oprošteni grijesi tekuće i godine koja dolazi, subhanallah. Iskoristimo tu priliku i samo nekoliko napomena ovdje za kraj halki. Nalazimo se u Zulhidžetu. Prva stvar, to su dani kojima se Allah Đelešanuhu zaklinju u Kur'anu po mišljenju većine učenjaka. Wal fejr, wal lejali našr. Tako mi zore i 10 noći. Većina učenjaka, komentatora Kur'ana kaže ovi 10 noći u stvari odnosi se na 10 dana Zulhidžeta. Druga stvar, među učenjacima postoji rasprava, odnosno razmišljanje o tome koji su dani bolji u toku godine. Jesu to 10 noći Ramazana ili to 10 dana Zulhidžeta? Pa ulema je našla kompromisni u stvari stav. Kad saberemo mišljenja koji su dani bolji, pa ulema kaže ovako: 10 najboljih noći u toku godine su 10 zadnjih noći Ramazana. A 10 najboljih dana u toku godine je 10 dana Zulhidžeta. Mi se, braću, nalazimo u danima koji su iste vrijednosti kao zadnjih 10 noći Ramazana. Pojačaj se, dakle, učenje Kur'ana, poneku na filu. Pokušaj da kontroliše svoju sržbu, svoj pogled u vrelim ljetnim danima. Nastoj da živi što je moguće više dobro. Šta god možeš da uradiš od dobra, znaj da kovuda kod Allah ima veću nagradu i vrijednost. Poslanik alejhi salatu vesselam je kazao da nema dana u kojima je moguće neko bolje dobro djelo da insan učini osim u 10 dana Zulhidžeta. Pa ga pitao ashabija, čak ni džihad na Allahovom putu, a on kaže čak ni džihad na Allahovom putu, osim ako čovjek izađe i žrtvoji svoj imetak i svoj život, ne vrati se iz džihada, to je samo veće od dobrog djela u ovim danima. U posebnim smo, braćo i sestre, trenucima, u posebnim smo danima. Gledajte, evo za razmišljanje, meni je naopalo dok sam dolazio ovdje i razmišljao, subhanallah, gledajte. Najbolji 10 noći u toku godine su one noći u oči Ramazanskog bajrama, je li tako? I najbolji 10 dana u toku godine je ovi 10 dana u oči Kurban Bajrama. Je li to poruka neka, subhanallah? Je li poruka neka od Allaha? Šta mi za Bajram radimo, braćo i sestre? Mi se radujemo. Zaboravimo na dunjaličke probleme, zaboravimo na one neke teškoće, na izazove, pa i halalimo jedni drugim, obiđemo one koje ne obilazimo. Bajram bude najljepši dan u toku godine. Obiđu se oni koji se ne obilaze, poveže se oni koji nisu povezani, oprosti se onima koji su možda i neki grijeh učinili. Evo da zajedno razmišljamo, subhanallah. U oči Kurban Bajrama 10 dana Zulhidžeta, u oči Ramazanskog Bajrama 10 noći Ramazana. Subhanallah. Kao da nam Allah poručuje, ako budeš živio svoje dane u skladu sa Allahovim zadovoljstvom, onako kako Allah zadovoljan. I ukoliko noći ne budeš provodio onako kako Allah nije zadovoljan, on će te počastiti da sa ovoga svijeta odeš i da ti odlazak sa ovoga svijeta Bajram bude smak. Ako tvoji dani, tvoje noći budu ispunjeni sadržajima koje vode prema Allahovom zadovoljstvu, odlazak sa ovoga svijeta, vrhunac, kulminacija tvog života, kraj tvoga života, u stvari će biti Bajram. I zato nek nam, braćo, ovi dani budu ta poruka. Nek nas ovi dani vrati u to razmišljanje. Da shvatimo šta je suština i smisao postojanja. Neka dunjalka, ali on nije cilj, nego sredstvo. Voli ljude, poštuju ljude, ali se ne oslanja na ljude, nego na Allaha, gospodara ljudi.
radi, bori se, budi prisutan tu, ali nikada srce tome nemoj da daš, jer srce se Allahu samo daje. To je, braći, ono što mi kroz ove dane posebno učimo. I zato vas ovdje pozivam, kažu učenjaci, vjernik je stabilan ukoliko je iskren poput brda, poput planine. Jer kažu, planina ima 4 osobine, brdo ima 4 osobine koje ima i vjernik koji je iskren i ustraje na pravome putu. Prva osobina brda jeste da ga ne može istopiti nikakva vrelina. Nikakva ga vrelina ne može istopiti. Druga osobina da ga ne može zalediti nikakva hladnoća. Dugoročno osobina, ništa ga ne može zalediti. Treća osobina jeste da ga ne može otpuhati vjetar. I četvrta osobina jeste da ga ne može odnijeti bujica. Pa ulema kad ovo pojašnjava, kažu što ovo znači. Evo, nek nam ovo bude, braćo, i bajramska poruka. Nek nam ovo bude i razmišljanju danu Arefata koji ćemo ako Bog da postimo. Nikakva vrućina, kažu, ne može da istopi brdo. Ovo simbolizira vjernika kojeg niko ne može kupiti lažnom dobrotom. Ne može tebi doći neko i činiti neko dobro. I da onda ti, da on sa tim dobrom želi da kupi neku tvoju, želi da kupi tvoju pažnju, a s druge strane tu dobrotu nije zaslužio. Vjernik se ne može istopiti dobrotom, ne može neko da zasluži moje poštovanje, ako to nije istinska dobrota, nego ako je to prolazna, odnosno lažna neka dobrota. To je stanje vjernika. Dakle, ne može se vjernik istopiti sa nekim lažnim moralom, sa lažnom pričom. Ne smijemo, braćo, to prihvatiti. Tu sam 1000 puta kazao, sutra da dođe neko i da ti ponudi da uđeš u neki proces, a zauzvrat ćeš da dobiješ nešto. Ti u tom trenutku postaješ rob toga čovjeka, znaš da si pristao na nešto čim Allah nije zadovoljan. Kad sam vam govorio za Ebu Hazim, onoga velikana, kojem je došao halifa jedan i kaže o njemu, subhanallah, kaže, šta želiš od dunjalka, reci, ja ću ti dat, a ti govori za mene, da, jer tebe ljudi vole, slijede, slušaju, ti govori za mene, u moju korist, a ja ti sve od dunjalka dajem što god poželiš. A onda mu kaže Ebu Hazim, jel mi samo možeš nešto od dunjalka dat? Kaže, pa jeste, ahiret pripada Allahu. A onda mu kaže Ebu Hazim, kaže, o halifa muslimana, o vladaru muslimana, da znaš, ja dunjaluk ne tražim od Allaha koji je dunjaluk stvorio. Pa kako da ga tražim od tebe, a tebi dunjaluk ne pripada? Evo, ovako je vjernik čvrst poput čelika. Nemoj da te nečija lažna dobrota kupi, da te istopi. Vjernik nije naivan, brate i sestro. Ne smije da bude. Dva put ga neće ujest zmija iz iste rupi. Druga stvar jeste da ga ne može zalediti nikakva hladnoća. Koliko god neko grijeha činio, nemoj da zaboraviš zapravo da i ta insan ima priliku da se pokaji. Ako čini grijehe, nemoj da budeš od onih koji će da osude tog insana. Oprosti mu, nađi prilike i snage u sebi, halalimu. Budi od onih koji su veći nego onaj grešnik koji grijeh čini. Vjernika neće zalediti nikakva hladnoća. Kao što brdo ne može da zaledi hladnoća. Vjernik će imati širine za svakoga insana koji je iskren dobronamjeran. Jer jedan velikan je kazao, grijeh koji te vrati Allahu bolji od dobrog djela koje te izazove oholost u tvome srcu. Ima to onaj slučaj kada je došao jedan čovjek Zeinul Abidinu haremu Kabe, subhanallah, kada mu je prišao i počeo da ga vrijeđa i da mu govori najružnije stvari. Ti si ovakav, ti si grešnik, ti si propalca, ti si munafik. A ovaj ga Zeinul Abidin, jedan od potomaka poslanika sallallahu alejhi ve sellem, saslušao sa strpljenjem i kazao, sve što si rekao u meni se nalazi. To sam ja, da, to je moje lice, jeste, u pravu si. Dao si mi sada savjet, pa mogu ti se nekako za taj savjet odužiti. Onda ovaj čovjek počne da plače i kaže, izvini, kaže, o unuče Allahovog poslanika, ali natjerali su me jer su rekli, ako uspiješ da uvrijediš ovoga čovjeka, daćemo ti 1000 dinara. Pa kaže, što nisi rekao, ja bih ti odmah to dao. I on zamoli svoje ljude, dadnu mu 1000 dinara i ovaj insan nauči lekciju. E, to je vjernik. Ne može ga kupiti lažnom dobrotom neko, ali srce će mu biti mehko za onoga koje je neznalca, za onoga grešnika, subhanallah. I zato je vjernik ustraja na putu dobra. Vjernika neće otpuhati nikakav vjetar. Strasti ga neće odnijeti. Mogu ga u jednom trenutku poljuljati, ali ga neće odnijeti. Možeš pomisliti, bolje je da ja pokušam da zaradim ovako, da uradim ovako, da radim neki posao, da uđem u neki proces gdje ću više dunjalka da dobijem. Ali tvoje strasti te neće te odnijeti. Sjećate se kad sam vam govorio za onoga insana koji je prodavao na pijaci u Sarajevu ovdje u radnji prehrambene artikle i nikada nije imao alkohol. Jedan mu savjetuje, ubaci alkohol, više ćeš zarađivati. A on kaže, prijatelju, ja vjerujem tebi da bih možda više zarađivao u tom trenutku, ali ja više vjerujem Allah koji je to zabranio. Dakle, vjernika ne može ga otpuhati vjetar. Kad ga strasti ponesu, neće ga to otpuhati.
a poneće ga zato što je on insan, zato što je mlad, zato što je slab, zato što se bori, ali ga neće otpuhat. Vratit će se on na pravi put. Vjernik koji je ustrajan i vjernika ne može odnijeti bujica, a misli se, kaže učenjaci, na bujicu dunjaluka. Nikad mu dunjaluk neće postati cilj, nego će ostati sredstvo. I zato Allah u Kur'anu kaže velate mu denaj neike ila mametana bihi. Kaže gospoda, nemoj da oči svoje pružaš prema onome s čime smo mi ukrasili ovaj svijet. Nije rekao Allah nemoj da ga imaš, nego nemoj oči da pružaš prema tome. Vjernik je zadovoljan sa onim što ima i radi da ima i više, ali nikada ga neće dunjalka obujica da ga ponese. Da mu to bude samo cilj, samo zbog dunjalka idem. To je sada cilj moga života. Samo želim da dunjalk postignem. Dunjalk je njemu usputna stanca, dunjalk je njemu u rukama, ali nije u njegovom srcu. I to je osobine onih vjernika koji su ustrajni. Ničija i lažna dobrota ne može istopiti, a isto tako nisu hladni za one neznalce, za grešnike. Oni neće ih otpuhati njihove strasti, neće ih strasti ponijeti i neće ih bujica dunjalka odnijeti. Zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, arefati u ponedeljak, ako Bog da zapustimo taj dan i da razmišljamo. Oni kojima će Allah oprostiti dan arefata, braćo i sestre, su zapravo oni insani koji neće prići oprostu kao, znate, ono historiji na telefonu ili na kompjuteru, delete tamo everything, izbriši sve, nego koji će kazati gospodaru moj, ovi grijesi su razlog zašto sam ja nesretan. Ovi grijesi su razlog zašto sam ja daleko od tebe. Ovi grijesi su razlog zašto meni fali bereketa, blagoslova u mome životu. I onda na dan arefata, kad se budeš kaj, da bi bili od onih koji su uzeli ovu nagradu, da nam Allah oprosti grijehe iz ove godine, iz godine koja dolazi, nije poenta postiću taj dan i ostajem isti, nego postim taj dan i čitav dan razmišljam o tome kako da se nakon ovoga dana još više približim Allahu, kako da osjetim stid prema njemu, kako da povećam i pojačam vezu sa svojim gospodarom, kako da više radim dobrih djela koja će njemu da me približi, kako da se udaljim od grijeha i od lošeg društva zbog kojeg sam možda neke grijehe zaradio. Molim Allah da nas pomogne na putu dobra, da nam gospodar podari snage, da se istinski pokajemo, da istinski se vratimo njemu, da budemo od onih koji će da poste dan arefata i da zbog tog posta, ako Bog da nam Allah oprosti grijehe i ove i godine koja dolazi, i da nas gospodar svih svjetova počasti da budemo vjernici poput ashaba koji su ustrajni na putu dobra. Amin. Rabbil alamin. Da proučimo dovu. Euzu billahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, najvećim imenom tvojim da la ilaha illallah stane u srcima našim. Allahu, daj da odemo sa ovoga svijeta svjedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, počasti nas da živimo dan onako kako si ti zadovoljan. Allahu, počasti nas da noć provodimo onako kako si ti zadovoljan. I počasti nas, Gospodar, da kada se tebi vratimo, to bude bajram za naše duše. Gospodar, najvećim imenom tvojim molimo, nemoj da nam dunjal bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Molimo te, Gospodar, daj nam dunjalku naše ruke, ali nemoj da bude u našim srcima. Allah, molimo te da čuvamo naše namaze, da čuvamo našu džumu namaz, da čuvamo naše safove, naše džemate. Molimo te, Gospodar, da na najljepši način zovemo tebi. Molimo te, Gospodar, udalji nas od svega što nas od tebe udaljava. Allah, zaštiti nas od svake duhovne bolesti, od oholosti, od zavidnosti, od mržnje, od pakosti, od zlobe, od svega onoga što će nas upropastiti, što će nas od tebe udaljiti. Gospodaru, molimo te najvećim imenom tvojim, daj da dočekamo dana refata, da ga hajli ispostimo, da ti budeš zadovoljan sa nama u tom danu. Molimo te, Gospodaru, u danima kada ne možemo da dođemo na mubarek mjesta Mekke i Medine, da primiš naše dove, Gospodaru, da nas počastiš da obiđemo ta mubarek mjesta. Molimo te, Gospodar, da onaj koji je bolestan da mu zdravlje podariš, da onaj koji ima neki dug pomogneš mu dug svoj da vrati, da onaj koji ima neko iskušenje pomogneš mu da iskušenje izlaz nađe, da onoga ko traži hajli bračnog druga nađe hajli bračnog druga. Gospodaru, uputi našu omladinu, čuvaj našu omladinu, obskrbi našu omladinu, počasti ih, Gospodaru, imanom čvrstim u srcima njihovim i bistrom pameti u glavama njihovim. Gospodaru, molimo te da budemo ustrajni poput brda na putu prema tebi. Gospodaru, molimo te da budemo od onih koji će činiti dobro s kojima si ti zadovoljan. Molimo te, Gospoda, da ne činimo grijehe koji nas mogu od tebe udaljiti. Molimo te, Allahu, pomozi umet Muhammeda alejselama, ojačaj umet Muhammeda alejselama, obskrbi umet Muhammeda alejselama, primi naše kurbane, primi naše dove. Gospodaru, daj da se tebi približimo u ovim danima i počasti nas, Gospodaru, da dočekamo bajram, ti nam grijehe oprosti, nama, našim porodcama, svim vjernicima i svima nama koji smo prisutni ovdje, svima onima koji su odsutni, koji nas gledaju, i molimo te, Gospodar, da dočekamo bajrama ti zadovoljan sa nama, i molimo te, Gospodar, da se tebi vratimo, a ti zadovoljan sa nama na dan kada ni metak ni sirov neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.